svima. Mene raduje što smo se, što je interesovanje za ovaj drugi izvještaj veće nego za onaj prvi izvještaj, što verovatno govori i o kvalitetu, a iskreno se nadamo da će se obezbijediti sredstva pa da ćemo imati i treći izvještaj naredne godine, da ćemo se okupiti u još većem broju. Ja ću svoj osvrt dati u kontekstu brojnih inicijativa na centralnom i lokalnom nivou koje je UNDP imao oblasti reforme javne uprave, ne ulazeći u to da li je i šta moglo biti urađeno više za ovaj prethodni period. CDP, Capacity Development Program, koji je inicijativa UNDP i vlade, godinama podržavao proces reforme javne uprave, s obzirom da je CDP podržao izradu i prethodne strategije, aktivno učestvovao u implementaciji određenih aktivnosti. Nekako bih rekla da je možda najviše ostvareno u oblasti strateškog okvira za reformu javne uprave. Ipak, samim formiranjem Ministarstva javne uprave je napravljen veliki i značajan korak, jer dogod je reforma javne uprave bila u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova, to nikada nije mogao biti prioritet. Tako da samim osnivanjem ministarstva i prije svega odjeljenja za praćenje reforme javne, odnosno upravljanje procesom reforme javne uprave, nekako i datu naznačaju, što se vidi po kvalitetu prije svega izvještaja o implementaciji strategije, znači sam monitoring strategije je pojačan, a i aktivnim učešćem civilnog sektora, odnosno upravo kroz ovaj projekat možemo vidjeti da je sve na nivou izvještavanja i indikatora postavljeno na mnogo kvalitetnijem nivou. Što se tiče, još jednom bih samo naglasila da ono što posebno cijenim u ovom izvještaju istraživanje javnog mnijenja u oblasti kvaliteta pružanja usluga građana, s obzirom da je to upravo suština reforme javne uprave, mislim da je veoma važno nastaviti s ovim istraživanjima javnog mnijenja, nadam se da će biti sluha u toj oblasti. Takođe, dalje značajan napredak je svakako ostvaren u koordinaciji javnih politika, naročito u posljednjih godinu dana. Dakle, vlada usvojila srednjoročni plan rada, vlade usvojene su izmjene Zakona o državnoj upravi i pripremljena nacrt uredbe o načinu i postupku izrade, usklađivanje, praćenje, sprovođenje strateških dokumenata i pratećeg priručnika. Kada posmatramo ovu oblast u prethodnom periodu, daleko više je urađeno u posljednjih godinu dana nego u veoma značajnom periodu prije, a ovo je veoma važna oskočna daska za sve reforme u narednom periodu koje se odnose ne samo na koordinaciju javnih politika, već i javne financije u narednom periodu, odnosno svemu onome što nas čeka u toj oblasti. Između ostalog, uspostavljena je i mreža državnih službenika za strategijsko planiranje i akreditovani program obuka, tako da očekujem da će značajni rezultati u ovoj oblasti doći u veoma skorom nekom periodu. Kada su u pitanju pružanje usluga, tu moram da pomenem da je u testnoj fazi postavljen sistem elektronske razmjene podataka kroz jedinstveni informacioni sistem i u narednom periodu uz finansijsku podršku Evropske unije UNDP će pružati tehničku podršku vladi, odnosno Ministarstvu javne uprave, da se povežu ključni registri, tako da se nadam da će to biti primijećeno kao značajan rezultat isto u narednom periodu. I u oblasti službeničkog sistema zaista su donešena dva veoma važna zakona, Zakon o državnim službenicima i namještenicima, Zakon o lokalnoj upravi, ali opet na kraju fokus je na podzakonskim aktima koji su pripremljeni, koji se trebaju usvojiti i ja se nadam da će oni biti opet svjetla tačka u izvještajima u narednom periodu. Eto, toliko od mene za sada o izazovima.